YouTube kanal u formi reality programa Kafe Zale za kratko vrijeme postoje viralni hit u Srbiji, ali i regionu. Momci koji su pokrenuli priču, Dule i Prcko, okupili su u svom lokalnom kafiću u Krnjači ekipu koja je uveseljavala i zasmijavala hiljade ljudi u Srbiji. Iako dostupni samo na Instagramu, YouTubeu i TikToku, njihovi klipovi su za kratko vrijeme dostizali velike preglede, a bilo ih je gotovo svakodnevno. Tako da su zvezde realitija Kafe Zale postale veoma poznate i popularne. U ranim jutarnjim časovima administratori profila Kafe Zale objavili su vest da jedan od prvih učesnika i najveća zvezda Ilija Bokser preminuo. Ilija je nedavno dobio dijagnozu raka mozga sa metastazama na plućima, a iako je podvrgnut operacijama i lečenju, izgubio je bitku sa opakom bolešću.